Tuzlanski kanton je prvi od svih kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine odgovorio na pitanja iz evropskog upitnika. U informacioni sistem uneseno je više od 1000 odgovora, jer je na neka od pitanja odgovaralo više institucija. I Tuzlanski kanton je spremno dočekao upitnik. Na ovih 900 pitanja odgovaralo je ukupno 23 kantonalna organa i institucije. Znači, tu su bili uključeni sva ministarstva, obje kantonalne uprave, vlada kantona, zatim skupština kantona i, kažem, ukupno 23 institucije su odgovarale i ukupno su unijele u informacijni sistem 1043 doprinosa odgovorima iz upitnika. Ono što slijedi je izrada radne verzije odgovora koja će biti predmet tehničke finalizacije u okviru mehanizma koordinacije u našoj zemlji. Znamo da je, odlukom o sistemu koordinacije procesa europskih integracija definisano nekoliko tijela. To su kolegi za europske integracije, zatim radne grupe, komisije za europske integracije, ministarske konferencije i konkretno u okviru radnih grupa je izvršena tehnička finalizacija ovih odgovora. To znači da je za svako poglavlje definisana posebna radna grupa koje je svako pitanje koje se nalazi u tom poglavlju razrađivala i dovela ga do nivoa da je svaki nivo saglasan sa onim što je uneseno u sistem. Sljedeći korak je verifikacija odgovora i prevod na engleski jezik. Općina ističe da je naša zemlja već probila rok od 6 mjeseci koji su nam predstavnici Europske unije dali za dostavljanje odgovora. Našu zemlju i nadležne u Vijeću ministara očekuje bar još 3 mjeseca posla kako bi konačni odgovori, usaglašeni sa svim nivoima vlasti, bili proslijeđeni Europskoj komisiji.